Ruski snagi uništili su još jedan američki tenk Abrams tokom specijalne vojne operacije u Ukrajini, saopštilo Rusko ministarstvo odbrane danas. Tenk je lociran od strane zviđačke bespilotne letalice u oblasti Avdejevke, a kasnije je uništen upotrebom samohodnog tipa MSTS i javio je TAS pozivajući se na Rusko ministarstvo odbrane. Artiljerijske posade iz centra borbenih grupa upotrebile su pametnu municiju Krasnopolj da unište još jedan tenk Abrams M1 u rejonu Avdejevke tokom specijalne vojne operacije, navodi se u saopštenju. 2S-19 MSTS je samohodna haubica kalibra 152 mm, dizajnirana za uništavanje i suzbijanje različitih tipova neprijateljskog borbenog hardvera, artiljerijskih minobacačkih baterija, tenkova i drugih oklopnih ciljeva i ljudstva, kao i uništavanje odbrambenih lokacija, komandnih mesta protivvazdušne i protivraketne odbrane i pružanje manevra svojim pešadijskim i tenkovskim rezervama. MSTS ima maksimalni domet gađanja od 20 km do 29, u zavisnosti od vrste municije. Može da nosi municiju od 50 granata i ima domet krstarenja od najmanje 500 km. Kako izgledalo uništavanje tenka možete pogledati na linku u opisu ovog videa.